12 tačaka dnevnog reda našlo se pred odbornicima na današnjem zasedanju Skupštine opštine Bogatić. Najpre su usvojena rešenja o pribavljanju u javnu svojinu neposrednom pogodbom katastarskih parcela u Glušcima, Banovom polju i Dublju radi proširenja grobalja u tim mesnim zajednicama. Podržana je i odluka o izradi plana detaljne regulacije vodoizvorište u Crnoj Bari, kao i odluka o izradi strateške procene uticaja na životnu sredinu za ovaj plan. Data je saglasnost i na program poslovanja javno-komunalnog preduzeća Bogatić za tekuću godinu, kao i na poseban program korišćenja sredstava subvencija iz opštine Bogatić ovog preduzeća. Na današnjem zasedanju razrešeni su predsjednik i članovi nadzornog odbora Centra za socijalni rad Bogatić, a potom imenovani novi. Također je konstatovan prestanak mandata vršioca dužnosti direktora Centra za socijalni rad Bogatić Ljiljani Jurišić, koja je potom imenovana za direktora ove ustanove na period od 4 godine. Odbornici su bili saglasni sa odlukom o imenovanju članova i zamenika članova opštinske izborne komisije opštine Bogatić u stalnom sastavu. U okviru tačke odbornička pitanja više odbornika diskutovalo je na temu nedostatka saobraćajne signalizacije oko seoskih škola, o odnošenju i pravilnom odlaganju smeća u naseljima gde nisu dostupne usluge javno-komunalnog preduzeća, kao i o stanju na putnoj infrastrukturi koje je posledica velike eksploatacije šljunka iz ovog kraja.